Pa ništa, smatram da je ovo neka surova realnost i pokazatelj stanja u kojem se trenutno nalazimo. Nažalost, tu smo gdje smo. Žao mi je što je prolazilo vrijeme i gdje smo pričali da smo spremni, da pripreme prolaze u dobrom toku, u dobroj energiji i da radimo kvalitetno, kad očigledno ni te pripremne utakmice nisu davale za pravo da se nadamo nekom boljem rezultatu na evropskom prvenstvu. Čak šta više, još tad se vidio da nismo spremni, da sistem negdje ne funkcioniše, da za ovako jako takmičenje nismo ni blizu pripremljeni kako treba i to nas je i koštalo ovakvog rezultata. Grupa je bila teža nego prije dvije godine, ali forma nije bila ni približno ono od prije dvije godine. Jeste. Smatram da je grupa bila drastično teža nego prethodno evropsko prvenstvo, ali isto tako i na to evropsko prvenstvo smo otišli u jednom sastavu gdje nam je, kako se sjećam, najmlađi igrač bio Nikola Lakčević, 25 godina. Nismo razmišljali o tome hoće li se dati šansa nekome ko treba da nadođe za budućnost, za sljedeće evropsko prvenstvo, odnosno ovo koje je sad već za nama. I smatram da nas to košta godinama već, niko to o tome ne priča. Čitav jedan jaz generacija je propušten i zaboravljen i zapostavljen. Sad ti momci kad nam trebaju, nažalost, nisu tu i sve je došlo na naplatu. Šta bi poručio ljubiteljima odbojke u Crnoj Gori? Pa, ljubiteljima odbojke u Crnoj Gori bih se prvo izvinio što ih nismo obradovali gotovo ničim i nadam se da bolji dani dolaze, ali za to su potrebne, ja mislim, drastične promjene i mnogo više vjere i ulaganja u mlađe generacije.